Kraljevskom kraju još uvijek se priča o čuvanju odbornih avijatičara. U skoro svakoj kući brinuli su o pilotima, članovima posade bombardera. Jedna velika drama u kojoj je srpski narod pokazao dobrotu, čovjekoljublje, patriotizam. Oni su pokazali ogromnu solidarnost i odavde sa ovog mesta je 500 mladića, Amerikanaca, Engleza, nešto malo Italijana i Francuza je otišlo svojim kućama i u slobodu. Misija evakuacije sa improvizovanog aerodroma na Galovića polju je jedna od najvećih u istoriji svjetskog vazduhoplovstva. Da ispriča svoju priču, priprema se velika filmska internacionalna ekipa koju će pored Kontra Studiosa sačinjavati i američki i drugi strani producenti sa kojima su razgovori u toku. Pred njima i autorom je težak zadatak da, iako nije istorijska rekonstrukcija, ne odstupaju od istorijskih činjenica. Mi pravimo jedno sopstveno viđenje naše priče, jednu imaginarnu priču, znači o ljudima koji su predstavnici toga vremena. Znači, to je jedna umetnička prizma, jedna filmska naracija o događajima i o ljudima koji su praktično heroji tog vremena. Ideja za projekat Vazdušni most postoji odavno. Polovinom prošle godine Radoš Bajić je pozvan da bude prvi autor ovog velikog i značajnog projekta, a u radu na scenariju će, pored timova, istoričara, eksperata, konsultanata, učestvovati naši najznačajniji dramaturzi i scenaristi, ali i mladi talentovani autori. Ja učim kroz ovaj projekat, upoznajem se sa istorijskim činjenicama i sve ovo veliki je izazov i obaveza za mene kao mlađeg člana ovog tima da pomognem i da dam svoj doprinos da ova priča bude interesantna. Prema planu produkcije očekuje se da će snimanje Vazdušnog mosta trajati 2 godine na lokacijama u Srbiji i u svetu. Svečana premijera projekta može se očekivati na jesen 2021. godine.